Uz opravdani izostanak predsjednika Zorana Nikolića, fudbalski klub Radnički juče započeo pripreme za novu sezonu. U kom rangu takmičenja zavisi od Slobode iz Užica i odluke da li će taj klub ostati u prvoj ligi ili zbog ogromnih dugovanja promeniti ime i praktično krenuti od nule u nižem rangu takmičenja. Ono što je sigurno je da je Aleksandar Kuzmanović posle 4 godine ponovo na kormilu Radničkog. Svega da kažem da mi je izuzetno drago i prijatno da sam se vratio ponovo u Pirot. Klub svetle tradicije i ljudi koji vole sport i koji poznaju fudbal. Normalno dodamo i uslove u kojima fudbalski klub Radnički radi i to je san svakog trenera, pa i moj. Kao što sami znate, status Radničkog još uvijek nije definisan. Očekujemo u narednom periodu, odnosno što pre, da se to zna, s obzirom da u zavisnosti od toga pripreme će trajati 5 ili 6 nedelja, a i selektiranje igrača sigurno će zavisiti od ranga takmičenja u kome ćemo biti u narednom periodu. U razgovoru sa radnicima smo definisali da sigurno ćemo raditi na tome da dovedemo nekoliko igrača. Na prozivci 21 igrač, uglavnom sve stari znanci uz klince iz podmlatka i kadeta. Nova lica, samo golman Ivanović iz Zaječara i povratnik iz Novog Pazara Denis Ristov, koji će verovatno biti i najveće pojačanje Radničkog. Vratio se poslije godinu dana provedenih u Pazaru, bukvalno dogovorili smo se za 5 minuta. Mogu slobodno reći da je najveći utjecaj na to imao Marko Mančić, tako da s njim sam prvi kontakt ostvario. Sa predsjednikom smo kasnije utanačili šta je trebalo i eto, bukvalno za 5 minuta je pao dogovor. Čekamo vesti sutra iz Užica, ali u svakom slučaju Radnički uvijek ima najveće ambicije, bilo da to bude prva liga ili srpska. Naravno, da je, ako je srpska liga, mi ćemo gledati odmah da se vratimo ekspresno tamo gdje je Radnički zaslužio da bude u prvu ligu. Ako je prva liga, a ja se nadam da će biti prva liga, Radnički zaslužuje prvu ligu i zaslužuje tokom prošle sezone igrom da ostane u prvoj ligi. Ja se nadam da će Pirot da pogleda malo sreća ove godine. U stručnom štabu, pored Kuzmanovića, trener golmana Nenad Jončić, Marko Mančić u novoj ulozi pomoćnog trenera i specijalista za kondicione pripreme Milan Stavel. To meni je zadovoljstvo da sa novim trenerom starim radim opet posle 5 godina, a sa Markom sarađujemo već 15 godina kao igračem. Evo sad nam je došao ovde kao pomoćni trener, tako da ćemo imati i od njega dosta koristi, jer ima on dobru komunikaciju sa igračima, dobro je razumeo igru kao igrač, tako da će da dobro doći u ovom stručnom štabu, jer imamo dosta posla ove godine da radimo. U zavisnosti od toga da li će se Radnički takmičiti u prvoj ili srpskoj ligi, znaćemo i kada počinje prvenstvo. U svakom slučaju formu treba tempirati za sredinu avgusta, a za sada čekamo vesti iz Užica sa Skupštine Slobode. Od sudbine tog kluba zavisi i status Radničkog.